Promene klime su sve drastičnije, pa o protivgradnoj zaštiti treba ozbiljno razmišljati, ističe članica Gradskog veća za poljoprivredu Hajnalka Bognar Pastor. Ove godine grad je konkurisao za sredstva Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu za nabavku raketa, pa pored 2 miliona iz gradskog budžeta raspolažemo sa još oko 2 miliona dobijena ovim putem, dodaje sagovornica. Mi smo aplicirali sa tim projektom i dobili smo projekat, tako da moći ćemo da nabavljamo raket. Prošle nedelje sam bila na potpisivanju aneksa ugovora. Znači, prošle nedelje je projekat, tako reći, realizovan i sad će krenuti nabavka tih protivgradnih raketa. Koliko potreba za protivgradnim raketama varira, govori i podatak da ih je tokom 2018. godine ispaljeno ukupno 46, dok se prošle godine taj broj značajno povećao i iznosio 141. Ne znam kakva će biti ova sezona. Za sad nismo imali najavu nevremena, niti smo imali potrebu da reagujemo. Od 28 postojećih stanica samo 11 je aktivno. Ostale su ili devastirane ili nemaju strelca. Iako je preporuka regionalnog centra Bajša da se pređe na automatsku zaštitu, pitanje je koliko je to izvodivo, dodaje sagovornica i ističe da se grad trudi da obezbedi sredstva za nadoknade za strelce, kao i obnovu stanica. Tamo gde se očekuje grad, odnosno višegodišnje iskustvo je pokazalo da neke teritorije su više pogođene sa ovom vremenskom nepogodom, tamo su uglavnom obezbeđeni. To je taj granični deo našeg regiona od Bajmoka prema Bačkim vinogradima. Dok su proizvođači voća donekle spremni jer su intenzivni voćnjaci snabdeveni protivgradnim mrežama, ostali poljoprivrednici moraju da se pouzdaju u protivgradne stanice. A ono što mogu da urade jeste da osiguraju svoje useve i zasade, dodaje naša sagovornica.